Gost Fažanskih sultona sinoć je bio lutnjist Diego Leverić, koji je večer posvetio Bachovim suitama za lutnju, čelo i violinu. Prije samo koncerta porazgovarali smo s Leverićem. Svirat ću odabrane stavke da prikažem tip skladbi koji se pisao za lutnju i za te instrumente u vrijeme baroka. Zašto pa još taj odabir? Pa zato što su prelijepe. Zato što se meni čelo svite stvarno sviđaju i mislim da su stvarno remek djelo. I na arhi lutnji, na instrumentu na kojem danas sviram, stvarno super zvuče. Bach je, ističe Leverić, umio spojiti emocije s ljudskom inteligencijom. I zato je Leverić u Bach jedan od najdražih skladatelja. Lutnja je bila zapravo jako poznati instrument u to vrijeme. To vam je bio instrument aristokracije, plemića na dvorcu se svirala lutnja i tada su se i šalili na dvoru da je imati svirača lutnji teško imati, zato što se puno je to koštalo isto. Ne samo lutnjist, nego instrument. Kao instrument, jer su žice bile od crijeva, i to je stvarno jako puno koštalo. Tako da onaj dvor koji je imao lutnjistu je bio naprednije, imao više recimo ekonomskih prilika. Danas su rijetke prilike kada naša publika može guštati u zvucima barokne lutnje, a ona zvuči ovako. Umjetničkog imena Edikole Grevi, diplomirao je muzikologiju u Cremoni i lutnju u Bariju. Trenutno predaje gitaru u renomiranoj francuskoj školi u Rimu i koncertira diljem Europe i svijeta. Nadamo se da će Leverić češće koncertirati i kod nas, jer su ovakvi koncerti prava glazbena poslastica.